Nakon Banja Luke i Doboja, treći po redu Zvezda Open Day ove godine u Tesliću je okupio 80 dječaka iz svih krajeva Republike Srpske. Radili smo puno zanimljivih pokreta, poteza i bilo mi je jako zanimljivo. Naučio sam neke driblinge. Svaki put kad odem negdje naučim neke trikove nove i kad se vratim u svoj grad, onda to pokažem i budem još jači i bolji. Priznanje za perspektivnog sportistu i priliku da prisustvuje treningu crveno-belih u Beogradu dobio je David Trišić iz Banja Luke. Super je klub, jak je i želim da budem u njemu. Tokom 3 dana trajanja kampa mlade fudbalere uzrasta od 7 do 11 godina trenirali su zvezdini treneri, a treninzi su održani na stadionu Tesličkog fudbalskog kluba Proleter. Želja nam je da dugi niz godina budemo ovdje prisutni, da pratimo decu. Mnoga deca malo i kasnije sazrevaju, ali ukoliko budemo uporni i stalno budemo dolazili ovdje i pratili decu, sigurno nam neće niko promaći. Ne sme da se desi da u Crvenu zvezdu dođe igrač koji nije praćen u dužem vremenskom periodu. On mora biti pažljivo i selektiran s naše strane. Mi smo se potrudili da budemo domaćini, znači imali smo djecu iz Istočne Ilidže, Šamca, Broda, Kotor Varoši, Banja Luke, naravno Teslića. I mislim da je ovo veliko iskustvo, prvenstveno za ove dječake kojih je bilo čak od 6-7 godina, koji su prvi puta odvojeni od roditelja, ali eto, znači novo iskustvo za njih. Prisustvujući završnici događaja, načelnik Teslića Milan Miličević istakao je da je riječ o manifestaciji koja promoviše kako Crvenu zvezdu, tako i lokalne zajednice širom Republike Srpske. Svima njima hvala što su ukazali povjerenje, prije svega Tesliću da bude domaćin ovoga susreta i nadam se da će ono što je najvažnije, ovi mladi ljudi da bavljenjem sportom zdravo odrastaju prije svega, a oni koji naravno budu najtalentovaniji, a tu su skauti koji su već negdje procijenili ko ima nekakav veći talent, da ga pokušaju profilisati u nekom pravcu nekog profesionalnog sporta. U okviru kampa održano je i predavanje za sportske radnike i trenere, a manifestacija je uvrštena i kao dio kalendara događaja koji se u aprilu održavaju povodom obilježavanja Dana opštine Teslić.